Sutradan, umjesto odgovora na ponuđene uslove predaje, zlikovci su žestoko napali i upotrijebili bojne otrove. Na dostignute linije fronta stigli su i borci 205. Brdske brigade, Crnih Vukova, Zvornika, Teočaka, Gradašca, Brčkog i Tuzle. Već tada je bilo jasno da će se Majevica dobro zatresti. Zlikovci su i dalje pojačavali dejstva i izveli oko 100 artiljerijsko-pješadijskih napada u kojima su izgubili veliki broj vojnika. Poginulo je i nekoliko naših boraca, među kojima i legendarni komandir čete Mirza Humić iz Donjih Rajnaca. U nemoć da slome otpor branilaca i izvuku opkoljene na Lisači, zlikovci su svakodnevno vršili odmazdu i gađali civilno stanovništvo. Cjelokupna akcija na Majevici tekla je pod budnim okom proslavljenog komandanta operativne grupe 4, brigadira Saliha Malkića, koji je u svakom trenutku povlačio prave poteze i manirom iskusnog vojskovođe četničkog generala Novicu Simića dovodio do pravog ludila. Razbio mu je sve jedinice na Majevici, uništio tenk i samohodku i neutralisao skoro sva artiljerijska oruđa, zaustavio mu 100 artiljerijsko-pješadijskih napada, zarobio 10 vojnika i zaplijenio ogromne količine naoružanja i municije. Jer nakon 18 dana čvrsti obećanja da će svoju bratiju izvući sa Lisače, general Simić je shvatio da se čelični obruč branilaca nikada neće razbiti. Shvatile su to i izgladnjele ubice na Lisači, shvatile da su ih njihovi komandanti i političke vođe ostavile na cjedilu i pred dobro organizovanom armijom istakli su bijelu zastavu. U smiraj dana, dok je noć polako pritiskala Majevička brda, četa krvnika sa Majevice hitala je uzdignutih ruku i predala borcima armije. Prihvatio je Alija Aščić, član uže komande operativne grupe 4, i obratio im se sljedećim riječima. Ljudski, nikakvih problema nema. Nemoj da brinete ništa. S vama će se postupiti onako kako se po zakonu radi. Jer mi nismo armija koja radi ono što vi četnici radite. Mi nismo ta armija. Budite sigurni, vi ćete i blagovremeno biti razmijenjeni. Nemojte uopšte da brinete. Jer ja rekao, mi nismo oni, ono što vi radite, mi to svojoj vojsci ne damo. Kad sam ja to rekao naši vojsci? Budite sigurni i to ćete se uvjeriti. Vi ćete predati, doći će Međunarodni Crveni krst, uzeti vas, predati gdje treba i ja lično mislim da ćete biti ubrzo razmijenjeni. Postupajući u duhu Ženevske i drugih međunarodnih konvencija o ratnim zarobljenicima i poštujući odredbe međunarodnog humanitarnog prava, zarobljenici su adekvatno zbrinuti kao i četvorica ranjenih četnika koji se uspješno oporavljaju. Radost naših boraca i starješina i čitavog civilnog stanovništva Kalesije bila je neopisiva. Zajedničku radost prije svih podijelili su komandanti Halil Jajić i Fiko Brđanović. A evo šta o veličanstvenoj pobjedi na Majevici kažu komandanti Šemsudin Muminović, Dževad Avdičević, Mehmed Husić i Hajrudin Kunosić. Najprije Šemsudin Muminović kaže: ovo je velika pobjeda i treba ići do kraja. U ovoj pobjedi je zagarantovan doprinos svih jedinica koje su učestvovale. Ne treba nikog posebno izdvajati. Ovo je bila lavovska borba svih naših jedinica. Komandant slavne Teočanske brigade Dževad Avdičević Babak je između ostalog rekao: dobro je da su se četnici predali i mislim da su napravili pravi potez. Spasili su svoje ljude jedno, a drugo, možda bi i neki naš borac stradao, jer ova bitka je bila odlučujuća za Lisaču. Major Mehmed Husić, komandant 205. Brdske brigade, naglašava: srećan sam da su u ovoj važnoj pobjedi za naše oružane snage značajan doprinos dale i jedinice 205. Brdske brigade. U logističkom smislu mi smo iznijeli najveći dio tereta. O briljantnoj pobjedi združenih jedinica drugog korpusa govorio je i Hajrudin Kunosić, komandant 251. lahke Tuzlanske brigade, i naglasio: poslije vijenca, grede i visa, Lisača je još jedna velika pobjeda združenih jedinica drugog korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine. Drago mi je da su u ovoj pobjedi učestvovali i borci moje brigade. Značajan doprinos oslobađanju Lisače dale su jedinice Centra službi bezbjednosti Tuzla,
na čelu sa komandirom Amirom Talovićem, a istakle su se jedinice MUP-a, Kalesije i Živinica. Već smo istakli da su se žestoke borbe na Majevici vodile pod budnim okom komandanta operativne grupe 4, brigadira Saliha Malkića, koji o velikoj pobjedi svojih izdruženih jedinica drugog korpusa kaže: postignuti uspjeh na Majevici nije došao slučajno. Ovo je proizvod jednog dobro organizovanog rada u jedinicama i izvanrednog rukovođenja i komandovanja. Operativna grupa 4 je u posljednje vrijeme doživjela jednu reorganizaciju i ova pobjeda na Majevici je kruna tog rada. Na primjeru ove pobjede, četnici su dobro uvidjeli koliko smo jaki i sa kakvom snagom raspolažu naše manevarske jedinice. Ono što me posebno oduševilo u toku iscrpljujućih borbi za Lisaču jeste izuzetno visok borbeni moral naših boraca, koji će ovom pobjedom još više porasti. Samo nekoliko dana nakon što su se stišale borbe na Majevici, u pratnji komandanta drugog korpusa, brigadira Seada Delića, na poprište krvavih borbi i novoslobođene teritorije stigao je i armijski general Rasim Delić. Na vrhu nekada zloglasne Lisače, ispod bijele zastave sa zlatnim ljiljanima, armijski general Rasim Delić je čestitao slobodiocima i istakao da je Lisača još jedna velika pobjeda armije Republike Bosne i Hercegovine. Yeah.